Namera ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog da svojim putem u sad uoči američkih izbora obezbedi veću podršku Ukrajini u sukobu s Rusijom pokazala se kao veći izazov nego što je očekivano. Čak ni dobro naoljena ukrajinska mašina za marketing nije uspjela da se razabere u visoko polarizovanom političkom životu sad bez nanošenja štete, piše ruski analitičar Alan Lolav iz Laboratorije za političku geografiju i savremenu geopolitiku Više ekonomske škole u Moskvi ZRT International. Naime, do štete po Kijev je došlo čak i pre nego što je Zelenski kročio na američko tlo, kada je u članku za New Yorker optužio Trumpovog kandidata za potpredsjednika J.D. Vance-a da je previše radikalan zato što je rekao da bi trebalo ponovo razmisliti o naoružavanju Kijeva i da bi mirovni sporazum sa Moskvom mogao značiti teritorijalne ustupke od strane Ukrajine, podsjeća ruski analitičar. Trump uzvratio, Trump je zatim optužio Zelenskog za mešanje u unutrašnja pitanja SAD, napomenuvši da je neprihvatljivo da strani lider koji zavisi od podrške američkih poreskih obveznika govori protiv republikanskih kandidata. Prva stanica Zelenskog bila je fabrika za proizvodnju odbrane u Scrantonu, Pensilvanija, gde se u prisustvu demokratskog guvernera ove savezne države zahvalio radnicima koji proizvode artiljerijske granate 155 za kijevske snage, što je izazvalo dodatan gnev republikanaca.